Počinju vesti radio televizije Stara Pazova, a ova vesti je obeležila dan. Na Novom Beogradu u bloku 70 posle više sati borbe lokalizovan je i stavljen pod kontrolu požar koji je sinoć izbio u kineskom tržnom centru. Nad tržnim centrom vidljiv je gust crni dim. Pričinjena je velika materijalna šteta. U trenutku izbijanja požara nikog nije bilo u tržnom centru, a tokom intervencije lakše je povređen jedan vatrogasac. Dogašavanje će trajati još nekoliko dana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici podneće nadležnom tužilaštvu krivičnu prijavu protiv 29-godišnjaka iz Zemuna zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je prilikom pretresa stanova na području Sremske Mitrovice koje koristio sumnjičeni pronašla 17,8 grama supstance za koju se sumnja da je amfetamin i oko 5 grama praha za koji se sumnja da je kokain, manje količine marihuane i ekstazija kao i vagicu za precizno merenje. Broj novozaraženih koronavirusom u jednom danu u Srbiji premašio je danas 1000 osoba. U poslednja 24 sata potvrđena su 1072 slučaja na osnovu 11.324 testirana uzorka, a preminulo je 6 osoba. Epidemijska situacija u Srbiji se pogoršava. Sve više COVID pacijenata je na bolničkom lečenju. Dominantan je delta soj virusa koji je u našoj zemlji registrovan početkom jula. Lekari upozoravaju da se bolnice pune i da je više od 90% zaraženih nevakcinisano, kao i da su prethodno bili na letovanju. Vlada Republike Srbije donela je odluku da se svim sportistima vaterpolo reprezentacije koja je predstavljala Srbiju na olimpijskim igrama u Tokiju isplati novčana nagrada u visini od po 70.000 evra za osvojenu zlatnu medalju, a novčana nagrada u istom iznosu pripala je i njihovom treneru Dejanu Saviću. Također sportistkinji Jovani Preković za osvojenu zlatnu medalju u Tokiju u sportskoj disciplini karate, a isti iznos pripao je i njenom treneru Roksandi Atanasu. Za osvojenu bronzanu medalju na olimpijskim igrama u Tokiju, svim sportistkinjama ženske odbojkaške reprezentacije, kao i njihovom treneru Zoranu Terziću, bit će dodeljena novčana nagrada u iznosu od po 50.000 evra. Istim iznosom, dakle 50.000 evra, ali u dinarskoj protivvrednosti, bit će nagrađen i sportista Zurabi Datunašvili i njegov trener Vojislav Trajković za osvojenu bronzanu medalju u disciplini rvanje. U Novoj Pazovi će u toku ovog vikenda biti održan festival zanatskog piva. Ovo je još jedna turističko-gastronomska i kulturna manifestacija od opšteg interesa za opštinu Stara Pazova, rekao je predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. U samom centru Nove Pazove, ispred letnje pozornice, očekuje se oko 12 izlagača piva, pivara iz Staropazovačke opštine, ali i okolnih mesta. Pored štandova sa pivom, gde je u planu takmičenje u brzom ispijanju piva, takođe će biti i raznovrsna ponuda hrane, kao i muzički program. Izlagači će izložiti svoje proizvode već od 18 časova. Sutra u 20 je svečano otvaranje, a u muzičkom delu programa u subotu nastupaju Bunga Bunga Band, Nostradamus Band i Finger Band. U nedelju Skladište Band, Maja Bruckner i Sveti Gral. Pokrovitelj manifestacije je opština Stara Pazova. Sinoć je u Novoj Pazovi predstavljena druga publikacija Danijele Sladić iz ovog mesta, priručnik za putovanja po Srbiji. Danijela Sladić je turizmolog i na romantičan način je opisala Srbiju i njene lepote, a iz svakog njenog predela, pored fotografija i opisa mesta, donosi životne priče ljudi iz tih krajeva. Kako je sama rekla na promociji, najveća inspiracija bilo joj je nebo u očima tih ljudi. Moderator večeri je bila Ljiljana Sekimić, bibliotekar. O knjezi je govorila Ivana Đalović, logoped, a odlomke čitala Marija Momčilović-Vučković, bibliotekar, dok se za muzički deo večeri postarao muzičar Aleksandar Đorđević. Organizator književne večeri, koja je izazvala veliko interesovanje čitalačke publike u prijatnom ambijentu restorana Staro mesto, bila je biblioteka Petar Petrović Njegoš iz Nove Pazove i Centar za kulturu Stara Pazova.
Ukoliko putujete, ovo je važna informacija, javno preduzeće Puteve Srbije obaveštava javnost da se zbog održavanja Guča festivala u periodu od 13. do 15. augusta očekuje povećan intenzitet saobraćaja na državnom putu 1. A reda broj 2, autoput Miloš Veliki. Duž autoputa Miloš Veliki na portalima sa izmenljivom saobraćajnom signalizacijom biće istaknuta obaveštenja o zadržavanjima na naplatnim stanicama i stanju na autoputu. Javno preduzeće Putevi Srbije apeluje na sve učesnike u saobraćaju da prilagode brzinu uslovima na putu, drže bezbedno odstojanje i poštuju saobraćajnu signalizaciju. Nova sezona za fudbalske klubove u opštini Stara Pazova počinje ovog vikenda. U Srpskoj ligi Vojvodina takmičiće se i ove godine Jedinstvo iz Stare Pazove i Omladinac iz Novih Banovaca. U subotu na svom terenu od 17 časova Jedinstvo će ugostiti ekipu OFK Stari Grad iz Bačke Palanke, dok će Omladinac na svom novom terenu ugostiti ekipu OFK Vršca. Međutim, od ove sezone u Staroj Pazovi na svom terenu takođe u Srpskoj ligi Vojvodina takmičiće se i ekipa Feniks 1995, koja će u prvom kolu gostovati ekipi 1. maj Ruma. U prvom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug vidjet ćemo i lokalni derbi između Dunava i Starih Banovaca i ekipe Radničkog iz Nove Pazove. Utakmica će biti odigrana u nedelju sa početkom u 17 časova na stadionu u Starim Banovcima. Jadran iz Golubinaca i Sremac i Zvojke svoje utakmice u prvom kolu Sremske lige odigraće u gostima. Jadran protiv Radničkog u Irigu, a Sremac u Inđiji protiv ekipe Železničara. Sutra sunčano i veoma toplo, vetar slab i umeren, severni i severoistočni, uveče u skretanju na jugoistočni. Najniža temperatura od 15 do 20, a najviša dnevna od 32 do 35 stepeni. Bile su to vesti, hvala na pažnji i lepo provedite vikend.